Oktobar mesec je međunarodni mesec borbe protiv raka dojke i ove godine se obeležava pod sloganom Šta ćete danas uraditi za zdravlje vaših grudi. Rak dojke je trenutno vodeća maligna bolest kod žena, jer prema dostupnim podacima u svetu svake godine od raka dojke oboli oko 1.670.000 žena, a oko 522.000 žena umre. U Srbiji se svake godine registruje oko 4.600 novoobolelih žena od karcinoma dojke, a oko 1.600 žena izgubi život. Od ovog broja 20-30% žene je mlađe od 50 godina. Pored prevencije i promocije zdravih stilova života, jako je bitno rano otkrivanje raka dojke. Veći broj smrtnih slučajeva žena obolelih od raka dojke javlja se u zemljama u razvoju zbog dijagnostikovanja raka dojke u kasnoj fazi, uglavnom zbog nedostatka svesti o potrebi ranog otkrivanja. Kada se rak dojke otkrije u ranoj fazi uz adekvatnu dijagnostiku i lečenje, šanse za izlečenje i produžetak života su daleko veće. U okviru programa ranog otkrivanja raka dojke koji se sprovodi u našoj zemlji u Domu zdravlja Svrljig u periodu od 3. do 23. novembra obavit će se preventivni pregledi na rak dojke radom mobilnog mamografa Klinike za radiologiju Kliničkog centra Niš. Pregled obuhvata žene starosti od 50 do 69 godina i sasvim su besplatni. Potrebno je samo da imate zdravstvenu knjižicu koja ne mora biti overena. Zbog velikog značaja ovakvog preventivnog pregleda za zdravstveno stanje žene iz Doma zdravlja u Svrljigu pozivaju sve žene starosti od 50 do 69 godina da se odazovu i zakažu svoj pregled. Zakazivanje se vrši svakim radnim danom od 7 do 14 časova, lično u Domu zdravlja Svrljig ili na telefone 821 523 i 821 111.